načelnika, ono što je najvažnije da načelnik, čovjek koji je na licu mjesta, koji je upoznat sa svim problemima građana koji ovdje žive na području opštine Srebrenica, je kratko izvijestio šta je sve do sad urađeno, gdje je koji projekat u nekoj svojoj realizaciji, a onda smo razgovarali šta u nekom budućem periodu su neki prioriteti ovog područja. Jednostavno i klimatske promjene koje su evidentne i koje nas zadešavaju su dovele do toga da recimo Srebrenica je u poziciji da neki od prvi budući najpreći prioriteta je da se konačno riješi vodosnabdjevanje Srebrenice u potpunosti i da u suštini, kako mi to kažemo, do kraja ili navijek se riješi to pitanje za ljude koji ovdje žive. Ali ništa manje nije važno i to se mora raditi kao što je uradio Bratunac sa bunarima koji se bušili pored Drine, pa onda ispumpavanje na neko uzvišenje koje bi onda dozvolilo da prirodnim padom voda dođe do svake kuće na području opštine Srebrenica. Oni će već krenuti u izradu projektno-tehničke dokumentacije za taj projekat i on će svakako u budućem periodu biti jedan od prvih prioriteta. Ali isto tako, da bi ljudi ovdje ostali, da bi ljudi ovdje imali od čega da žive, da bi ljudi mogli da opstanu na ovim prostorima, treba razmišljati o novim radnim mjestima i ja želim da kažem da je načelnik sa svojim timom ljudi u nekom prethodnom periodu zaista uradio dosta po tom pitanju, da ovdje imate već proizvodne pogone i da ti ljudi koji su došli sa tim proizvodnim pogonima žele sada da idu dalje, da se šire, i opština je sagradila jedan proizvodni objekat i on će biti ovih dana, da kažem, u suštini ustupljen jednom od tih investitora koji želi da proširi svoj proizvod. Ima i za fabriku prerade krompira ovdje na području opštine koja je bila sagrađena u nekom periodu, sada ne radi. Ima veoma značajan investitor iz Srbije, čovjek koji je zainteresovan da to radi, ali vjerovatno će sačekati da se završe izbori kako bi on nastavio sa tim poslom. Putna infrastruktura je nešto što je godinama aktuelno, ali moram da konstatujem da je značajno bolja u ovom momentu nego prije i 4 godine ili 8 godina, naprosto što svake godine se na tom polju radilo. Isto tako, prokomentarisali smo i sistem vodosnabdjevanja koji je urađen za navodnjavanje u Skelanima, gdje je uloženo nekoliko miliona maraka u taj sistem i sada očekujemo da već od naredne godine kad krene poljoprivredna proizvodnja da taj sistem bude u punom kapacitetu, jer ponovo uvažavajući činjenicu klimatskih promjena vidite da skoro i ozbiljnija poljoprivredna proizvodnja nije moguća ako nemate sisteme za navodnjavanje. Imali smo zahtjev opštine, imali smo odgovor na taj zahtjev, uradili smo taj sistem na području Skelana i sada očekujemo da taj sistem bude u punom kapacitetu. Svakako smo se dotakli priče Banje Guber ovdje u Srebrenici. Zašto to govorim? Zato da možda ima oni nevjerni Toma koji će reći, a to je obećanje i ludo radovanje. Apsolutno nije tačno. Radi se sve ono što treba da se uradi. Ozbiljno se radi analize vode koje se ispituju na medicinskom fakultetu u Banja Luci. I prije par dana, evo prije desetak dana, bio je jedan širi sastanak koji je organizovan u Banja Luci, da je predočeno šta je do sada urađeno, šta još treba da se uradi i tako dalje. Hoćemo da budemo sigurni da
kad krenemo u izgradnju Banje Gugar u onom smislu kako je to zamišljeno, pre toga moramo imati sve analize koje će pokazati i ljekovitost te vode, a Boga mi moguća, kako neko kaže, i štetna dejstva. Znači, hoćemo da otklonimo sve dileme da ne bismo ušli narodski rečeno grlom u jagode, nego nauka mora da da svoj stav prije same gradnje. Tako da taj projekat ide nekim svojim tokom, on je tu, on je živ, na njemu se radi i nikada institucije vlasti nisu odustale od tog projekta, jer ja lično smatram da taj projekat jednog dana kad bude u punom kapacitetu zaživio, da će on u suštini značiti jedan novi život ovdje u samoj Srebrenici. Hvala.